grenades. Midmax scout ale pe ne spune. Ce că ce mai hiba aici? Long close. Ușa mid. Push along. Pușa i sve grupam, ljudi, ima jedan lover. Short. Jeste vidjeli ono, bukvalno, lik je prišao mid. Ovaj lik je prišao mid. Izgleda da su full team bukvalno cheat, neko koristi od njih VH, neko koristi aim. Lik je prišao mid. I ja ga čekam, tačno sam da izleti da mu glavu dam. I ne prilazi, brate, neće da izleti namjerno dalje. I drugi dolazi, brate, od ozu sa B i mene sljeđa ubija. Pod funim volkom, jebeli majku. Mene toliko buni tvoja mini mapa.